Vlada Srpske u saradnji sa Ministarstvom trgovine i turizma početkom marta radiće aktivno na uređenju uredbi o ograničavanju marže kako bi uveli red u cijene osnovnih životnih namirnica, saopštio je resorni ministar Denis Šulić. Šulić je rekao da se u nastavku dijela kampanje društveno odgovorni očekuje i potencijalno proširenje liste namirnica. Fokus javnosti u posljednjih nekoliko sedmica bio je ta cijena pekarskih proizvoda. Mi smo imali nekoliko razgovora sa pekarskom industrijom. Ističemo sa jednom uredbom prema vladi Republike Srpske da na neki način ograničimo bar cijenu jednog osnovnog hljeba, a u narednom periodu ćemo raditi na doradi uredbi koje se tiču osnovnih životnih namirnica i nafte i naftnih derivata. Sve ovo radimo da bi olakšali poslovanje privrednim subjektima u Republici Srpskoj, ali i olakšali inflatorne udare građanima Republike Srpske.